Zapratite kanal za najnovije vesti na dlanu. Danas je odigrana utakmica Lige nacije. Švajcarska, Srbija. Rezultat 1:1. Grupa D, peto kolo. Strelac za Švajcarce, Zeki Amduni, 78 minut. Strelac za Srbiju, Aleksa Terzić, 88 minut. Generalno utakmicu je obeležila sjajna igra Švajcarske, koja je imala 19 šuteva, dok je Srbija imala 7. 7 šuteva je bilo Švajcaraca u okviru gola, dok su i naša reprezentacija imala 2 šuta u okviru gola. Pretežno posjed lopte je bio za Švajcarce sa 66%. Dodavanja su duplo više bila za Švajcarce, čak 538 dodavanja. Igru je generalno, kao što je rečeno, obeležila bolja igra Švajcaraca, ali je rezultat ipak na kraju bio izjednačen 1:1.